Dobroveče u Dnevniku radio televizije Novi Pazar, ja sam Zoran Maksimović. Ovako ukratko, dan za nama izgleda u reči i slici. Majke Srebrenice i članice udruženja koje okuplja žene Zvornika i Đulića boravile u dvodnevnoj posjeti Novom Pazaru, priređen i zajednički iftar. Vijećnici liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor ne stoje iza odluke, kako navode, krnjeg izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji održanog 23. maja. Novopazarska muzička škola Stevan Mokranjac osvojila brojne nagrade na takmičenjima. Prvi put u klubskoj istoriji Novi Pazar se plasirao u finale play-offa prve futsal lige. Posle produžetaka savladali gostujuću Novu Pazovu sa 4:1. U Novom Pazaru sutra umjereno oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 19 Celzijusa. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne osjeti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Majke Srebrenice i članice udruženja koje okuplja žene Zvornika i Đulića boravile su proteklog vikenda u Novom Pazaru. Sa predstavnicima uprave grada i gradonačelnikom Nihatom Biševcem, one su na platou Hatidže Mehmedović položile cveće i proučile fatihu za rahmet duši dugogodišnjoj predsjednici. Hatidžin plato je, kažu, potvrda da Novi Pazar pokazuje više saosećajnosti nego gradovi u Bosni i Hercegovini. Za majke Srebrenice, ali i žene iz Zvornika i Đulića, upriličan je doček ispred gradske uprave. Dobrodošlicu im je poželao gradonačelnik Nihat Biševac sa saradnicima. Plato Hatidže Mehmedović u ovom gradu bilo je njihovo prvo odredište za obilazak. Sa predstavnicima uprave grada one su položile cveće i proučile fatihu za rahmet duši dugogodišnjoj predsjednici. Iskazana saosećajnost domaćina izazvale posebne emocije napaćenih majki. Osjećam se i tužno i drago mi je što nismo ostavljene i zaboravljene. Drago mi je zbog rahmetli moje Hatidže koja je bila moja predsjednica od 2002. naše udruženje Srebreničke majke djeluje i veoma sam uzbuđena. Drago mi, rekla sam, zbog tog što je neko spoznuo, a taj neko gradonačelnik kome sam donekle zahvalna što je uložio sebe, svoj rad, svoj trud, financije, sve to trebalo spojiti u jedno i ovako jedno za mene remek djelo uraditi, kako za mene puno znači i za sve naše članice udruženja i ostali građana Srebrenice, mislim i cijele Bosne i Hercegovine. Vi ste uz nas, mi smo s vama, mi smo jedna duša. Predsjednica udruženja Majke Srebrenice izrazila želju da svake godine bar jedan put dođe u Novi Pazar, grad koji je iskazao, kako je istakla, više saosećajnosti nego gradovi u Bosni i Hercegovini. U čast majkama Srebrenice koje su boravile u Novom Pazaru ovog Ramazana, organizovan je zajednički iftar. Gošće su obišle i kulturno-istorijske spomenike, a u Nikšićkoj džamiji na Hadžetu klanjale su teravih namaz. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac bio je domaćin majkama Srebrenice i članicama udruženja iz Zvornika i Đulića na zajedničkom iftaru. To je za njih bila još jedna prilika da se bolje upoznaju sa domaćinima iz Novog Pazara, za koje kažu da su vrlo ljubazni i gostoprimljivi.
Nakon iftara gošće su uklanjale teravih namaz u Nikšićkoj džami na Hadžetu, a Ramazan u ovom gradu za njih je, kažu, poseban utisak. Lijepo nam je bilo, ne mogu vam opisati. Stvarno je iftar i narod i sve dočekni ste ko i tako je. Toliko ne znam šta više. Ramazan u Novom Pazaru. Kako vam to izgleda? Lijepo, lijepo. I tam i u Srebrenicu postimo, idemo na teraviju. Svako veći je tu naše džamije, lijepo i nama, lijepo i vama. Nisam nikad bila u vašim džamijima. Ovo stvarno, ovo nismo doživjeli. Ovo ne znam, smo bili prošle godine i toliki smo otišli sa punim utiscima. Zahvalnost gradonačelniku Fari što su ovo priuštili za ove porodice, za ove majke, ali mi dolazimo iz Republike Srpske gdje je učinjen taj genocid, gdje su naši svi pobijeni, zarobljeni. Mi smo se tu vratili, nikakva prava nemamo. Rijetko nam je ovako pruži, ovako gostoprimstvo, to nismo doživjeli. Možda ni ne znam, ni od naših je najbliži. Ovo je neopisivo, ovo stvarno sam. Žene toliko imaju utiske dobre i sve pohvale za sve. Dvodnevnu ramazansku posetu za majke Srebrenice i žene izvornika i Đulića organizovao je grad Novi Pazar. Podsjetimo, u ovom gradu je u oktobru prošle godine otvoren plato u čast Hatidža Mehmedović, dugogodišnje predsjednice majki Srebrenice. Većnici liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor ne stoje iza odluke, kako navode, krnjeg izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji, održanog 23. maja. Postignuta koalicija sa listom Samoopredjeljenje je moguća, smatra Kačapor, koji insistira na vraćanju ugleda vijeću i njegovim osnovnim delatnostima koje mu po zakonu pripadaju. Na sjednici izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji zakazano je za 23. maj sa definisanim dnevnim redom, na kojem su bila pitanja iz redovne djelatnosti vijeća i njegovih odbora, u materijale za sjednicu su ubačena dokumenta koja nisu proizvod rada vijećnika niti bilo kojeg organa Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji, navode iz liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor. Zbog čega je odlučeno da vijećnici, članovi izvršnog odbora te liste, ne prisustvuju i da na taj način, kako navode, ne daju legitimitet radu izvršnog odbora na kome bi se ostvarili isključivo partijski ciljevi. Zatečeni smo pokušajima da se u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji donose odluke i bez učešća radnih tijela vijećnika i posebno bez saglasnosti vijećnika liste, Vakat je profesor dr. Said Kačapor, poručuju iz te liste. Vijećnici liste Samoopredjeljenje dr. Sulejman Ugljanin su održali sjednicu smatrajući da su radili legalno i da su njihove odluke legitimne. Objašnjava se dalje u saopštenju i dodaje da ta lista nije sama formirala vijećničku većinu, te da je rad izvršnog odbora sastavljen samo od članova koji joj pripadaju nelegitiman. Nosilac liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor podsjeća da je tu listu podržala najjača politička stranka Sandžačka demokratska partija, ali i stranka za Sandžak Sandžačka narodna partija i LDP. Ali, kako naglašava, ni u jednom momentu ta lista nije ni pokušala da u vijeće unosi stranačku politiku, niti je bilo koja od tih stranaka od vijećnika liste Vakat je tražila ispunjavanje bilo kojih partikularnih interesa. Funkcionisanje koalicione većine Bošnjačkog nacionalnog vijeća i njegovih organa, koje nije bilo moguće bez pristanka liste Vakat je, njen nosilac profesor dr. Said Kačapor smatra krajnje uspješnim do 23. maja. Kačapor insistira na vraćanje ugleda Bošnjačkom nacionalnom vijeću i vraćanju vijeća njegovim osnovnim djelatnostima koje mu po zakonu pripadaju, dodajući da je postignuta koalicija moguća, u prilog čemu, kako navodi, govore dosadašnji rezultati. Nastavljena je akcija preventivnih pregleda koju je pokrenulo Ministarstvo zdravlja u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije kao najefikasnijeg načina brige o zdravlju. I opšta bolnica u Novom Pazaru je organizovala preglede za sve sugrađane, pa i one bez zdravstvenog osiguranja. Četvorak. Isto? Novo. Jedinice.
Doktor Kanela Vasović je specijalista oftalmologije. Za nju je protekli vikend bio radan jer je trebalo obaviti preventivne preglede koji su deo velike akcije koja se sprovodi širom Srbije. Preventivni pregledi, biću kratka, su korisni za stare ljude, za hronične bolesnike i za pacijente koji ne mogu da nađu svoj termin kod izabranog lekara. Značajni zato što ovim preventivnim pregledima otkrivamo nove bolesti. Posebno ističem glaukom, dijabetičare koji vrlo često dođu, a ne znaju da imaju promjena, i evo baš danas smo dva nova pacijenta sa povećanim očnim pritiskom otkrili ovim preventivnim pregledima. Nije bilo dugog čekanja, ni velike gužve, a i kada je trebalo da se sačeka, bilo je strpljenja. Neko voljenje, ako ima voljen, blagovremeno na vreme reagovati. Svi koji su želeli da se pregledaju kod očnog lekara mogli su to da učine, pa i oni bez knjižice. Obavljeni su i pregledi štitaste žlezde kao i ultrazvuk abdomena. Važno je, kako da ne, znači jer se čeka, znači mjesec dana, znači ovo je nešto što je baš jako dobro. I doktor Jusuf Nuković bio je na raspolaganju pacijentima. Radiološka služba se organizovala tako da smo podelili pacijentima kojih je jutros bilo dosta ceduljice sa tačnim vremenom pregleda na svaki desetak minuta, tako da u suštini, hvala Bogu, danas nema neke velike gužve, ali je to tako organizovano da do 4 sata ćemo imati pacijenata dosta. Novopazarska opšta bolnica redovno je deo velike akcije koja promoviše prevenciju. Za sutra je zakazana druga ovomesečna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija dobrovoljnog darivanja krvi održat će se u fojeu Kulturnog centra u periodu od 9 do 14 časova. Iz Novopazarskog Crvenog krsta pozivaju sve humane Novopazarce da se odazovu redovnoj drugoj ovomjesečnoj akciji dobrovoljnog darivanja krvi. Podsjetimo, opštoj bolnici Novi Pazar mjesečno je neophodno oko 130 jedinice krvi kako bi sve operacije bile obavljene na vrijeme i svi hitni slučajevi bili adekvatno zbrinuti. S obzirom da smo u mjesecu Ramazanu, mnogi dobrovoljni davaoci se pitaju da li mogu tokom posta dati krv. Negdje većina učenjaka je saglasna da se krv može dati, kao i hidžama vršiti tokom posta, te da sve to ne kvari post, a Bog najbolje zna. To nam potvrđuje i hadis koji bilježi Buhari, a kojem se navodi da je poslanik alejhi selam puštao krv, odnosno vršio hidžamu tokom mubarek mjeseca Ramazana. Sva muzička takmičenja za ovu školsku godinu su završena. Novopazarska muzička škola Stevan Mokranjac uzela je učešće na svakom takmičenju i uzela veliki broj nagrada. Mi smo zadovoljni i jako ponosni na našu decu koja su bila odlična na svim ovogodišnjim takmičenjima gde su osvojila 11 prvih, 10 drugih i 2 treće nagrade, kazala je direktorka muzičke škole Stevan Mokranjac Slavica Mojsilović. Ove godine smo nastupili na 17. međunarodnom festivalu muzike u Ubu, zatim festival gitare Panonija u Pančevu, Zvezdane staze u takmičenju u Kragujevcu. Zatim 6. međunarodno takmičenje Kornelije u Solfeđu i u Beogradu. 63. Republički festival muzičkih i baletskih škola i upravo završeni 9. međunarodni festival muzičko proleće u Smederevu. A najzapaženiji na 9. međunarodnom festivalu muzičko proleće u Smederevu bio je matični hor muzičke škole iz Novog Pazara i hor iz Raške deca Raške, gde su zauzeli prvo mesto. Naš hor koji ja vodim ove škole muzičke prvi put učestvovao ove godine i mi smo doneli prvu nagradu. Hor je također osvojio prvu nagradu, broji 17 članova i vrlo sam zadovoljna kako smo sve to izveli. Deca su pevala kao pravi profesionalci, svi su zadovoljni i dobili smo puno pohvala. Lina Hođa je na ovom međunarodnom takmičenju u Smederevu svirala na klaviru i osvojila je prvo mesto, isto kao i trio u sastavu Edina Maljevac, Dalila Bašić i Uma Pučić svirajući flautu. Učestvovala sam na međunarodnom takmičenju u Smederevu, osvojila sam prvu nagradu i želim da se zahvalim mom nastavniku Aleksandru Tomaševiću na svemu što je uložio u mene i trudio se da mi pomogne. I da se zahvalim školi što su organizovali da možemo da odemo na ovo takmičenje.
Osvojili smo prvu nagradu u odseku kamernih sastava. Ovo je naša završna godina u muzičkoj i lep način da završimo naše školovanje ovdje. Direktorka Mojsilović je zahvalila gradskoj upravi koja je i ove godine obezbedila prevoz za odlazak na sva ova takmičenja. Miljane, šta je sportska vest dana? Definitivno sportska vest vikenda je ono što su napravili ljudi iz kluba malog fudbala Novi Pazar. Oni su se prvi put u klubskoj istoriji plasirali u finale play-offa prve futsal lige. Plavi su posle produžetaka savladali gostujuću Novu Pazovu sa 4-1 i tako dobili polufinalnu seriju sa 2-0. Pred oko 500 gledalaca u dvorani Pendiku u regularnom toku nije bilo golova, a Nova Pazova je u prvom od dva petominutna produžetka u 43. minutu povela preko Stefana Stanojevića. Stigao je brzi odgovor domaćina, pošto je već u narednom minutu izjednačio Elvedin Sadović, a pobedu Pazarcima doneli su Ninoslav Aleksić u 45. i dvostruki strelac Milan Mutavđić, koji je bio precizan u 48. i 49. minutu. Podsećamo, Pazar je prvi meč u Novoj Pazovi rešio u svoju korist rezultatom 5-0. Napravili smo mnogo velikih stvari u ovoj sezoni, u završnici sezone. Odricanje je veliko, napor je veliki, momci daju zadnji atom snage i stvarno nemam reči sem da ih pohvalim i da kažem da su stvarno, da smo svi mi zajedno zaslužili da napravimo jedan od najvećih uspeha pazarskog sporta. Ovde smo odigrali odlično, čvrsto, bolja ekipa Novog Pazara, na kraju se videlo više snage, više htenja, više želje za finalem i to je to. Zahvaljujem publici na izvanrednoj podršci i oni su, da kažem, bili igrači od presudnog značaja na ovoj večerašnjoj utakmici. Posebno ovu utakmicu mogu da posvetim mom drugu i prijatelju Senadu Ljajiću, koji je nedavno preminuo, jer on bio veliki obožavalac sporta i fudbala, a ujedno je bio i predsednik Fudbalskog saveza Novi Pazar, Tutin i Raška. Novi Pazar se prvi put u klubskoj istoriji plasirao u finale play-offa, gde će se u seriji na dve pobede boriti za titulu s Ekonomcem. Posle pobede na domaćem terenu od 6-0, desetostruki šampion države iz Kragujevca u revanšu je u petak uveče slavio protiv Srpske u Beogradu sa 7-2. Pobedili smo i videli smo da možemo da igramo sa njima. Da se spremimo, mislim da su šanse 50-50. Očekujemo tu kolektivnu sport titulu, prvo ja mislim u Pazaru, neki klub u svoji. Očekujemo još jedan pakleni dvomeč. Ekonomac je favorit sigurno, zbog dugogodišnje vladavine u našoj zemlji. Međutim, smatram da nismo bez šanci. Rekao sam još posle one prve utakmice ovde u četvrtfinalu protiv Intersporta, sećate se, posle onakvog preokreta, posle onakve borbe i želje, idemo do finala i do titule, što da ne. Daćemo sve od sebe. Prvi meč finalne serije na programu u petak 31. maja od 19 časova u Kragujevačkoj hali Jezero. A rukometaši Novog Pazara i gostujućeg Dinama odigrali su nerešeno 30-30, na poluvremenu je bilo 16-15. Za tim iz Pančeva utakmici poslednje kolo play-offa Superlige, Vojvodina je novi stari prvak države sa 17 bodova, a u SEHA ligi naredne sezone igraće i drugoplasirana Metaloplastika koja je osvojila 13 bodova. Sastav iz Pančeva imao je prednost tokom većeg dela susreta. U 23. minutu bilo je 14-8 za goste, a pri rezultatu 30-30 golman Pazaraca Janko Gimaljević odbranio je sedmerac Veljku Miloševiću dosuđen na kraju meča. Najbolji u domaćem timu sa 8 odbrana bio je čuvar mreže Irfan Ćosović, koji je na oproštaju od aktivnog bavljenja rukometom proglašen za igrača utakmice. U redovima Novog Pazaraca istakli su se Jarmin Faltek sa 7, Zlatko Rakić i Stefan Šaponjić sa po 6, Aleksa Maksić sa 5 i Savoslav Uljica sa 4 gola. Žao mi je što nismo bili kompletni da u ovom play-offu, što nisam bio tu, mislim da bi mogli da se i mi da uđemo u tu trku za treće ili četvrto mesto. Mislim da smo to zaslužili. Naravno, tu smo negde po kvalitetu, to smo pokazali i prvu domaćinsku utakmicu ovde i ovu drugu. Naravno, uvek je zadovoljstvo igrati protiv ovakve ekipe kao što je ekipa Pančeva. Videli ste sami kako je završila prvenstvo, kako je igralo. To je jedan motiv više uvek da igramo protiv takvih ekipa. Što se tiče same utakmice, nemamo razloga da budemo nezadovoljni sa bodom protiv Pančeva. Moglo je da bude i gore. Eto, jedan lep način da našeg kapitena, mojeg kolegu, mojeg druga, prijatelja, kako već, spatimo na ovakav način. Najefikasniji kod Dinama bio je šestostruki strelac Miloš Kostadinović, a pratili su ga Miloš Savica 5, te Veljko Milošević, Nikola Jezdimirović, Ivan Distol i Miloš Baruđić sa po 4 gola, dok je golman Dejan Zlatanović upisao 13 odbrana, od toga 3 sedmerca.
svi znamo da nije lako pobediti u dvorani Pendik i mislim da da smo imali težak zadatak danas. Ostaje žal, imali smo udarac za pobedu. Bili smo prvi u ligaškom delu, oborili rekord, pomerili smo, igrali smo u finale kupa posle 50 godina. Do zadnje minute sekunde smo se borili za SEHA ligu. Podvuće se crta sigurno i da vidimo šta smo mogli ili nismo mogli. Ja konkretno sam zadovoljan kako smo odradili, pogotovo što smo imali veliki kadrovski problema čitave sezone, kao i prošle sezone. Tako da ne mogu da budem nezadovoljan. Ono što je dobro za srpski rukomet da se Pazar vrati u Superligu, da su odmah ušli u play-off. Dinamo je četvrti u konkurenciji 6 najboljih timova u Srbiji sa 11 bodova, Novi Pazar 5 iz 5 bodova. Košarkaši Partizana pobedili su ekipu Novog Pazara sa 93-67 po četvrtinama 24-9, 22-23, 19-21 i 28-14 u utakmici predposlednjeg devetog kola B grupe Superlige. Meč u hali Aleksandar Nikolić, pratilo je oko 1000 pogledalaca. Crnobele su do devete superligaške pobede predvodili Ognjen Jaramaz i Vanja Marinković sa po 13 poena, dok su Marko Pecarski i Vasilije Pušica dodali po 11. U poraženom timu istakli su se Marko Radonjić sa 17, Sead Hadžifejzović sa 15 i Nemanja Krstić sa 14 poena. Partizan je lider B grupe sa svih 9 pobjeda, a izvesno je da će u polufinale play-offa i drugoplasirana Mega sa skorom 6-3. Pazar je treći sa 4 triumfa i 5 poraza. Novi Pazar u poslednjem kolu gostuje Dinamiku, dok Partizan dočekuje Slobodu. Novopazarska atletičar Kamila Tercić pobedila u trci na 1500 metara u Tampereu, gde je nastupila kao pojačanje Beogradske crvene zvezde u B grupi Kupa evropskih šampiona. Dobre rezultate prethodnog vikenda ostvarili su i Novopazarci Elzan Bibić i Teodora Simović, kao i bacač kugli iz Sjenice Asmir Kolašinac. Među 10 srednje prugašica, Amela Terzić je u Tampereu triumfovala na 1500 metara vremenom od 4 minuta 18 sekundi 33 stotinke. Druga je bila članica Makabije iz Tel Aviva, Lona Salpeter, sa 2 sekundi 18 stotinki za ostatka, dok je predstavnica Rotterdama Irene van der Reyken na trećem mestu imala 7 sekundi slabije ostvarenje od pobednice. Elzan Bibić i Teodora Simović bili su bez premca na 15. memorijalu Dragutina Tomaševića u Petrovcu na Mlavi. Bibić je slavio na uličnoj deonici od 10 km ispred Kenica u dresu Užičke mladosti Stenlija Kipruta i treće plasiranog člana atletskog kluba Dobo Istok Osmana Junuzovića iz Bosne i Hercegovine. Na stazi iste dužine Simović je triumfovala u konkurenciji seniorki, dok su drugo i treće mesto osvojile Nevena Jovanović iz Crvene zvezde i Rumunka Lilijana Dragomir. Mlade Novopazarke Sajma Murić i Lenka Nikolić završile su na 5. odnosno 7. poziciji. Asmir Kolašinac zauzeo 4. mesto u bacanju kugle na 19. mitingu u Slovenskoj Bistrici. 34-godišnji Sjeničanin u tom slovenačkom gradu ostvario je daljinu od 20 metara i 6 centimetara. U konkurenciji devetorice bacača pobedio je Filip Mihaljević uz novi rekord Hrvatske od 21 metra i 86 centimetara ispred dvojice reprezentativaca Bosne i Hercegovine Kemala Mešića sa 20-41 i Mesuda Pezera sa 20 metara i 36 centimetara. Član automotokluba Novi Pazar Esed Došljak pobedio u trkama ubrzanja bodovanim za regionalni kup i prvenstvo Srbije u klasi Pro RVD na aerodromu Čepin u Osijeku. Za volanom Opel Corsa RS on je na stazi od 402 metra prvog dana slavio u nacionalnom šampionatu, da bi drugog dana bio bez premca u centralnoj evropskoj zoni uz novi rekord automobila od 10 sekundi i 381 hiljaditih delova. Regionalnoj tituli u klasi Pro RVD novopazarski vozač je drugog dana dodao i treće mesto u klasi 10 sekundi. Biciklisti Trnave Denis Ćatović i Ali Ćosović osvojili su drugo i treće mesto u trci poletaraca na Kupu Srbije u planinskom biciklizmu u Niškoj banji. Pobedi poletaraca Trnave u ekipnoj konkurenciji doprineo je i petoplasirani Amel Ćosović. Od ostalih predstavnika Trnave, Anisa Kolašinac slavila uzrastu mlađih poletarkinja, dok je Amin Salković bio treći kod kadeta. Toliko u sportskom bloku. U Novom Pazaru sutra biće umereno oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura biće 19 stepeni. Na nivou čitave zemlje sutra promjenjivo oblačno i sparno, prije podne uglavnom suvo. Poslije podne i uveče sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab i umjeren, južni i jugoistočni. U Novom Pazaru utorak bez padavina biće umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima, umjerenim vjetrom koji će duvati brzinom 8 metara u sekundi. Temperatura će se kretati od 11 do 19 Celzijusa u Sjenici sutra kišovito sa umjerenim vjetrom i najvišom dnevnom temperaturom 19 stepeni.
Građani koji žive u ulici 1. maja sutra će biti bez električne energije u period od 9 do 16 sati, najavljuju iz elektrodistribucije Novi Pazar. Razlog isključenja jesu planski radovi na zameni brojila. Vesti dana i na kraju dnevnika. Majke Srebrenice i članice udruženja koje okuplja žene Zvornika i Đulića boravile u dvodnevnoj posjeti Novom Pazaru, priređen i zajednički iftar. Vijećnici liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor ne stoji iza odluke, kako navode, krnjeg izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji održanog 23. maja. Novopazarska muzička škola Stevan Mokranjac osvojila brojne nagrade na takmičenjima. Prvi put u klubskoj istoriji Novi Pazar se plasirao u finale play-offa prve futsal lige. Posle produžetaka savladali gostujuću Novu Pazovu sa 4:1. U Novom Pazaru sutra umjereno oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 19 Celzijusa. Toliko u ovom dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Više informacije možete naći na našem portalu i društvenim mrežama. Doviđenja.